U Loparama su dodijeljene diplome nagrađivanim učenicima osnovnih i srednjih škola koji su postigli izvanredne rezultate na takmičenjima. 40 učenika svih škola opštine Lopare dobili su priznanja za uspjeh koji su postigli tokom prethodne školske godine na regionalnim, opštinskim i republičkim takmičenjima u različitim oblastima od kojih su dva učenika generacije iz srednje škole. Veoma mi znači zato što sam se mnogo trudio kroz svoje školovanje ove tri godine i želio bi se zahvaliti svim profesorima, roditeljima koji su me podržavali. Poručio bi da treba da se uloži puno truda, ali da se to sve na kraju isplati ako se ostvari dobri rezultati. Puno vrijedi da sada stojite ovdje pred kamerama i da čitam svoje pjesnice. Ove godine smo bili drugi na regionalnom takmičenju iz demokratije i ljudskih prava. Ne bih rekao da je to moja zasluga, nego isključivo zasluga učenika koji su bili zahvalni za saradnju, koji su se ulagali u to što radi. Trud se mora nagraditi, a naša budućnost su mladi ljudi, istaknuto iz opštine Lopare tokom dodjele priznanja. Drago mi je da su učenici tu, da su stvarili dobre rezultate, da su učinili ponosnim i svoje roditelje, i svoje škole, i našu opštinu. Mi ćemo danas nagraditi i dva učenika, najbolja učenika srednjoškolskog centra u Loparama i želimo svoj djeci i onima koji završavaju osnovnu školu napredak i dobro učenje tokom srednjoškolskog obrazovanja, a onima koji završavaju srednju školu da upišu dobre fakultete. Ova aktivnost dodjele priznanja je prolongirana i umjesto tokom Đurđevdana obavljena je sada, poručili su iz opštine Lopare, a nada je da će nagrađeni srednjoškolci pronaći zaposlenje ubrzo nakon završetka srednje škole i na taj način doprinijeti i društvenoj zajednici.